Prijavljivanje zainteresovanih kandidata za pohađanje škole za fudbalske sudije je u prostorijama Fudbalskog saveza Pirotskog okruga radnim danima od 18 do 20 sati. Škola za fudbalske sudije organizuje se dva puta godišnje, uglavnom pre početka prolećnog i jesenjeg dela sezone. Polaznici imaju predavanja o pravilima fudbalske igre, ali i praktični rad na terenu, odnosno signalizacije, pokazivanje glavnog i pomoćnog sudije. Kada se krene sa suđenjem, u početku se sudi samo opštinska liga, odnosno sada gradska liga. Kada ovi ljudi koji prate taj rad mladih sudija primete da on posjeduje neki kvalitet i da je stekao neku rutinu da može da se izbori sa okružnom ligom i utakmicama okružne lige, onda on dobija priliku da sudi i na tom rangu takmičenja. Za devojčice je potrebno da se odsude 10 utakmica na okružnoj ligi, a za muškarce 15, kako bi stekli to pravo da možete da izlazite i da polažete za tu drugu kategoriju. U okviru toga, izvinjavam se, imate dve takozvane ulazne kontrole koje daju uglavnom instruktori sa naših liga, odnosno instruktori prve i druge kategorije. To su ljudi koji ocenjuju suđenje na srpskoj prvoj superligi. Nakon toga, kada se to prođe, idete i u savezu, fudbalskom savezu, polažete testove iz poznavanja pravila fudbalske igre. Kada to prođete, onda savez šalje svoje ljude i oni dolaze i gledaju vas na takozvanoj ulaznoj kontroli. Postoje tri kategorije sudija, ističe Ćirić. Sudije prve kategorije, to su sudije saveznog stepena takmičenja, sudije druge kategorije i sudije treće kategorije, to su u stvari sudije koje sude na gradskim i na okružnim fudbalskim ligama. Sudije druge kategorije mogu da sude srpsku i zonski stepen takmičenja, a sudije prve kategorije mogu prvu i superligu. Anđela Velev jedna je od uspešnih sudija. Ona će uskoro ići na polaganje kako bi mogla da sudi utakmice u zoni. Školu za fudbalske sudije mogu da pohađaju zainteresovani uzrasta od 15 do 26 godina. Prijave su do 1. avgusta.